završetak graničnog prelaza sa industrijskom zonom kod novog mosta Bratoljub, kao i proširenje kapacitete i otvaranje novih radnih mjesta u namjenskoj industriji u tehničkom remontu, prioriteti su u privrednom razvoju opštine Bratunac. To je istaknuto prilikom posjete ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Staše Košarca ovoj opštini. Formiranjem novog saziva Savjeta ministara nema više zastoja u izgradnji graničnog prelaza. Sredstva su obezbijeđena i radovi, kako je planirano, počinju za nekoliko dana, istakao je ministar Košarac. Prva odluka Savjeta ministara u ovoj strukturi bila upravo odluka odobrenja 14,5 miliona maraka za izgradnju graničnog prelaza. Kao potvrda našeg opredelenja da želimo da razvijamo ovaj dio Republike Srpske i naravno da nastavimo ono što jeste bazičan dogovor Republike Srbije i Republike Srpske kada je u pitanju izgradnje ovoga mosta. U opštinu Bratunac ove godine planirano je 50 miliona maraka ulaganja. Najvažniji projekti su granični prelaz, zaobilaznica i industrijska zona, ističe načelnik opštine Nedeljko Mlađenović. Ništa toga ne bi bilo da nismo imali podršku vlade Republike Srpske, svih njenih institucija, a pokazalo se, hvala Bogu, da je došlo do formiranja novog savjeta ministara, jer onaj stari imao 5 godina šanse da donese odluku o izgradnji graničnog prelaza, nikada to nisu htjeli, a ovi su radili za nepunih 7 dana kako su formirani. Prioritet ministarstva spoljne trgovine bit će stvaranje uslova za jednak tretman namjenske industrije Federacije i namjenske industrije Republike Srpske. Ono što je iz aspekta spoljno-trgovinskog poslovanja Bosne i Hercegovine izražena jeste činjenica da namjenska industrija visoko kotira, da je to gotovo 300 miliona godišnjeg prometa proizvodno iz namjenske industrije. Apelujem na bezbjednosne institucije i oružane snage Bosne i Hercegovine da vode jednak tretman kad su pitanje firme iz Federacije i firme iz Republike Srpske. Tehnički remont je kompanija koja većinu proizvoda plasira na inostrano tržište. Saradnja sa resornim ministarstvom i drugim firmama je prioritet. Trudit ćemo se da sarađujemo još više i još bolje sa kompanijama iz namjenske industrije, iz Federacije, koje su u svakom slučaju u prednosti u odnosu na nas. Zajedno pokušavamo da nastupimo na međunarodnom tržištu, da dođemo do novih proizvoda i da budemo još bolji i kvalitetniji i da zaposlimo još više ljudi. Tokom posjete ovoj namjenskoj industriji prezentovani su projekti serijske proizvodnje pištolja Vampir kao i linije za proizvodnju upaljača za granate.